Najveći turistički događaj u ovom delu Evrope, Beogradski sajam turizma, se ove godine održava od 23. do 26. februara pod sloganom Uživajte na vreme. Ova turistička manifestacija se održava po 39. put, a okupiće najznačajnije turističke organizacije, agencije, hotele, planinske centre, gradove, regije i zemlje sa svih kontinenata i ponuditi aranžmane za predstojeću turističku sezonu. Tradicionalno na sajmu nastupa i turistička organizacija opštine Kovačica. Kao i ranijih godina, predstavit ćemo se zajedno sa turističkom organizacijom Vojvodine i naravno sa svim opštinama koji pripadaju u Vojvodini. Na sajmu će biti predstavljena celokupna turistička ponuda, ali i manifestacije koje se organizuju u opštini Kovačica. Ove godine biće i novina. Pored naše velike ponude i naše velike atrakcije, Galerije naivne umetnosti i naravno kompleksa Mihajla Pupina, predstavit ćemo i naše restorane, predstavit ćemo naše muzeje, predstavit ćemo sve ono što je izuzetno dobro za našu opštinu Kovačica. Međutim, ove godine najveći akcenat stavit ćemo na turističko naselje Relax i na sportski turizam. Sajmu će u subotu 25. februara prisustvovati organizatori prvog Kovačičkog polumaratona, koji je najavljen za 19. mart. Štand turističke organizacije opštine Kovačica i ove godine krasiće naiva, ručni radovi, ali i gastronomski specijaliteti. I ove godine naši slikari Udruženja žena, naravno i svakog mesta opštine Kovačica, biće prisutno na našem standu sa našim izuzetnim ponudama, to jest u naša udruženja sa svojim specijalitetima predstavit će Evropu u malom, gde će se osjetiti i miris i ukus opštine Kovačica. Što se tiče slikara, naravno biće tu slikari iz Kovačice i iz Uzdina. Turistička ponuda opštine Kovačica je nedavno prezentovana i u glavnom gradu Slovačke republike. Utisci naših promotera turizma sa Bratislavskog sajma su pozitivni, a nastup je protekao i više nego uspešno. Imali smo izuzetno veliku ponudu i posetilaca je baš bilo dosta i dosta je bilo zainteresovanih ljudi za dolazak u Kovačicu. Šta ih je najviše interesovalo? Uglavnom, turističko naselje Relax, naravno galerija, koju moram uvek da pomenem, ali možda mogu da se pohvalim da su dosta zainteresovani za privatni smeštaj, za naše privatne kapacitete. Galerija naivne umetnosti u Kovačici se i dalje nalazi u vrhu interesovanja turista koji posećuju našu opštinu. Međutim, pažnju privlače i manifestacije koje se kod nas organizuju svake godine. Broj turista je izuzetno povećan. Najviše, kao što sam i napomenula, posećuju Galeriju naivne umetnosti, kompleks Mihajla Pupina, turističko naselje Relax, a naravno i naš novogodišnji vašar koji se održava svake godine u decembru mesecu i ove godine imao rekordan broj posetioca. Partner ovogodišnjeg sajma turizma u Beogradu biće Crna Gora, a turističku ponudu prvi put predstavit će Kina i Rusija. Posetioci će moći da ostvare sajamske popuste od 5 do čak 50%. U isto vreme se na Beogradskom sajmu organizuju još 3 manifestacije. Sajam opreme za hotelijerstvo i ugostiteljstvo Horeka, sajam vina Beovajn i sajam suvenira Posetite Srbiju.